الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Doista svaka zahvala pripada uzvišom Allahu tebaraka ta'ala, salat mili selam na Allahog poslanika, Allahog milnika Muhammeda. Alihi salatu wasalam je u časnom porodcu uzvrte ashabe i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Božno braćo, mi nastavljamo da se družimo sa knjigom našeg šeha Sanela Ramića, komentar Allahi subhanahu wa ta'ala imena spomenuti u Kur'anu. Večeras, koji svaki put, nešto novo, nešto lijepo, nešto korisno, družimo se sa jednim imenom koji bi definitivno trebalo da ostavi velikog traga na nas i naš svakodnevni život. Allahu subhanahu wa ta'ala ime El Halim, blagi i pažljivi. Udjelo nam je na samom početku autor spomenuo određena značenja riječ hilm ili da kažemo glagola koji ima ova tri slova h, l i m. Nije to nešto nama potrebno. Uglavnom ovo ime uzvišnog Allah subhanahu wa ta'ala uzeto od glagola halume jahlumu. Hilmen fehuva halim. Kaže nam ovdje autor kada se ovaj hilm, blagost, odnosi na čovjeka. Jer mi govorimo, znači uvijek u početku govorimo o jezičkom značenju imena, kako Arapi, na koji način koristi to ime u jeziku, a nakon toga onda govorimo kada se to ime odnosi na uzvišnog Allaha. Kaže, kada se ovaj hilm odnosi na čovjeka, ima značenje savladati se u srdžbi, a zatim poslije savlađivanja samoga sebe i svoga nefsa oprostiti i prijeći preko lošeg. Znači u arapskom hilm, blagost, ne samo da je čovjek blag, već kaže savladati se u srdžbi, a zatim poslije savlađivanja samoga sebe i svoga nefsa oprostiti i prijeći preko lošeg. I savladati se, neko pogriješio prema tebi, ti si osaburio i ne samo to, još i uzvratio si oprostom. Ragib Esfahani, rahmetullahi alejhi, rekao El Halim znači samo kontrola u trenucima srdžbe. Kaže na kraju autor, dakle, Halim ima značenje onaj koji žudi da oprosti, a ne požuruje sa kažnjavanjem, sankcionisanjem ili sankcioniranjem. To je znači u arapskom jeziku, Hilm, Halim je onaj ko ne požuruje da kazni, da sankcioniše, ali selam, onaj ko se strpi, onaj ko savlada srdžbu, onaj ko oprosti, sve to otprilike u arapskom jeziku znači Hilm. Spominjanje uzvišnog imena El Halim u Kur'anu, Allahu uzvišeno ime El Halim spominje se na 11 mjesta u Kur'anu. Samim time to i potvrđuje bitnost tog imena, jer mi smo kazali određena imena uzvišnog Allaha kao što je El Samed, spomenuto samo jednom, ali to ne umanjuje nikako značenje. Jedno od da kažemo, interesantnijih i za nas najbitnijih imena jeste Allahu Samed, a spomenuto samo jednom u Kur'anu. Ali opet, kada neko ime spomenuto više puta u Kur'anu, definitivno to ima svoju težinu. Pa znači, El Halim je spomenut 11 puta. Pa je autor ovdje spomenuo nekoliko dokaza. وَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ يَعْلُمُ مَا فِي أَنْفُسِكُمْ فَحْذَرُوهُ وَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ. I imajte na umu da Allah zna šta je u dušama vašim. I imajte na umu da Allah zna šta je u dušama vašim. Insan ljudima nekada može prikriti šta je u njegovoj duši. Od zavisti, od mržnje, od prezira, pa čak i od kufra i nifaka. Čovjek, munafik, dolazi u džamiju od vremena Božijeg poslanika, pa sve do dan danas imamo licemire, ljudi koji ne vjeruju, ali vanštinom pokazuju vjeru. Ali kaže uzvišeni Allah, i imajte na umu da Allah zna šta je u dušama vašim, pa ga se pričuvajte i znajte da on prašta i da je blag. U drugom kuranskom ajetu, alaikum salam, rahmatullahi wabarakatuh, قَوْلٌ مَعْرُوفٌ وَمَغْفِرَةٌ خَيْرٌ مِنْ صَدَقَةٍ يَتْبَعُهَا أَذًى وَاللَّهُ غَنِيٌّ حَلِيمٌ. Lijepa riječ, ovdje u kontekstu govora o sadaki. Sadaku čovjek kada udijeli, u osnovi trebao bi da time traži Allahovo zadovoljstvo. I da nikada ne prigovara na onome što učini. I to je u arapskom el-men, prigovaranje na učinjenom dobrom dijelu. Pa ovdje Allah Dželešanu kaže lijepa riječ i izvinjenje
vrijedniji su od milostinje koju poprati vrijeđenje. Vrijeđanje, vrijeđanje kao prigovor. Bolje da nekome kažeš lijepu riječ ili u ovom kontekstu izvinjenje, nego da mu daš sadake 10, 20, 50 marak i onda kaže, dakle sam ti ja dao. Bolje nemoj mi davati. A lijepa riječ je bolja od toga. I onda kaže Allah, a Allah nije nijekome ovisan. El ganij. Inša Allah, doći će nam od Allahovi Đelšanu Subhanu wa ta'ala imena, jeste ganij. Ovdje je to prevedeno, nije nijekome ovisan. Apsolutno neovisan. I kaže, Allah je blag. Ganijun halim. I treći ajet, Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum wa kana Allahu 'aliman hakima. Allah zna šta je u srcima vašim, Allah zna sve i blage. Allah zna sve i blage. Hajde samo se malo ovdje ovo popunte nam da mogu i ovi koji dođu sjesti. Znači ovdje smo evo vidjeli nekoliko kuranskih ajeta koji potvrđuju da uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala da je njegovo jedno od njegovih lijepih savršenih imena jeste El Halim. Jer generalno pravilo važi koje smo usvojili na početku ove knjige jeste da su Allah subhanahu wa ta'ala imena teukifije. Šta znači teukifije? Da moraju biti zasnovana na dokazu. I zato ćete vidjeti da učenjaci koji ozbiljno pristupaju ovoj temi uvijek Allahovo ime dokaz, Allahovo ime dokaz. I zato je ova knjiga, vidite, kaže spomenuto u Kur'anu, a nakon toga tom Allahova lijepa imena spomenuta u sunnetu. Koliko god mi sad sjedili i razmišljali da pokušamo dati Allahu neko ime, ne smijemo, možemo u Allahu reći nešto što nije tačno, osim da kažemo Allah je sebe nazvao tako. Pa je El Halim blagi i evo kako je ovdje još i pažljivi, je ime koje je potvrđeno, znači na 11 mjesta u Kur'anu, a potvrđeno i sunnetom Božijeg poslanika, alihi salatu wasalam. Nakon što smo vidjeli da se u jeziku, u arapskom jeziku, halim koristi kao neko ko ne požuruje da kazni, kao neko ko je osaburio, ko je pretrpio, pa smo spomenuli dokaze koji ukazuju da je ovo ime, znači čak koliko sam vidio kod Šeha i Rudina, navodi da je po konsenzusu islamskog učenjaka. Imate nekada u pogledu određenih imena Allah subhanahu wa ta'ala postoji razilaženje. Shodno postavljanju pravila kako odrediti šta je Allahovo ime, šta nije. Pa ćete vidjeti i doće tu neka imena kod Šeha Sanela u knjizi. U određenim imenima postoji razilaženje je li to Allahovo ime ili nije. Ali kada je u pitanju El Halim, po konsenzusu islamskog učenjaka, to je jedno od Allahovih subhanahu wa ta'ala lijepih imena. Znači imena El Halim kada se odnosi na Allaha. Dobro, mi smo vidjeli kada se koristi u kontekstu ljudi šta je El Halim. Da vidimo u kontekstu uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Ibn Đarir je rekao, El Halim je onaj koji ne požuruje sa kaznom svojih robova zbog njihovog griješenja. Pogledajte kako se ovdje otvara jedno veliko poglavlje i doći nam poslije da Allah je što na više mjesto u Kur'an kaže kada bi Allah kažnjavao ljude zbog grija koji radi, sve živo bi uništio na zemlji. Pogledajte Allahove blagosti. I ne samo, vidite, čovjek griješi. Hajde odimo prvenstveno do nevjernika. Nevjernici čine širk Allahu. I u svemu tome on im daje na faku. Šta mislite? Da je to u pogledu našeg dunjalčkog opođenja prema ljudima, čekaj, ja sam to zabranio, ti prekršio, sutra idu penali, kazna, izbacujem te s posla, nema više i tako dalje. Nevjernici čine širk, prepisuju Allahu sudruga, da ima dijete, da je Bog i tako dalje, i u svemu tome ne dolazi odmah kazna. Allah im ostavlja vremena, ne bi li se pokajali. Ne bili se vratili, ne bili shvatili, ne bili razmislili. A oni su vano tala u mogućnosti onog momenta čovjek uradi grijeh, odmah da ga kazni. Pa se tu ogleda Allahov hilm, njegova blagost, da je u stanju da kazni ljude, u istom momentu. I ne kažnjava ih, već im ostavlja mogućnost zbog svoje blagosti. Zbog svoje blagosti. Pa kaže, znači rekao je Ibn Đarir, El Halim je onaj koji ne požuruje sa kaznom svojih robova zbog njihovog griješenja. E sad imate, to smo rekli nevjernici, ali i u kontekstu muslimana, toliko nekada muslimani znaju raditi teških dijela, toliko nepravde, toliko zuluma. I Allah Dželšanu
ostavlja ljudima vrijeme da se pokaju, da razmisle, da se vrati. U svemu tome dolazi do izražaja ovo ime El Halim, blagi. El Asbahani je kazao, El Halim je onaj koji je blag prema onome komu je onaj komu nepokornost čini. Jer da želi da ga kazni, mogao bi to učiniti u trenutku griješenja nepokornosti. Ali on je blag prema njemu i ostavlja ga do roka određenog. Pa neko iskoristi priliku. Vjerujem da svako od vas zna nekog prijatelja, poznanika koji je bio baš problematičan, ali mu se Allah smilo, iskoristio je priliku koju mu je Allah dao. Nije ga Allah odmah kaznio, nije ga Allah odmah ponizio. Ali neki ljudi to ne iskoriste, pa umru u grijesima ili dođe neka dunjalučka kazna. Ibn Kathir, rahmetullahi alihi, je kazao u komentaru riječi uzvišnog Allaha, on je zaista blag i prašta grijehe, to jest vidi svoje rovove kako ne vjeruju u njega i griješi prema njemu, ali i zbog svoje blagosti ostavlja, čeka, odgađa i ne žuri i oprašta im grijehe. Čovjek uradi u grijeh, po našem dunjaličkom param, dobro, djetetu, radniku, u školi, učeniku, nemoj, nemoj, treći put nemoj, četvrti put ide neka sankcija, ide neka kazna, ide nešto. Uzvišeni Allah ostavlja ljudi, pazite, ljudi, čovjek 30 godina ne klanja, 30 godina psuje Boga, 30 godina vrijeđa poslanika, 30 godina psuje Kur'an i tako dalje. I gospodar mu ostavlja mogućnost da se vrati i pokaje. Svakako ovdje insan treba da bude pažljiv, da ne pomisli, aha, evo, pjesu, rekao gospodar je halim, blag i to je to, udri, ne. Ovo je samo Allahova milost, a ne zna insan, evo sad, ko nama može gledati da će izaći ovog dersa? Ne znaš, zato je ono pravilo, Allah ti daje šanse, ali ti ne znaš dokad će to biti. Evo, danas je neko možda pogriješio i ono konta, pa hajde, možda će i sutra. Sutra već u sanduku, u tabutu, ide na dženazom se idi. Pa insan ne treba da ga Allahova blago zavara. Allahova blagost je ni'met, blagodat, da nam ne požuruje kaznu, ali to ne treba zloupotrijebiti. Slično nešto, Allahu najveći primjer pripada kad dijete, ti mi pa nemoj sine jednom, a on, oh, ba, ovo što je dobar, nemoj sine, a vi što je babo dobro, ja vidio dva put razbi, ništa on, nemoj sine. Šta je to? Zloupotreba dobroti. E onda četvrti tanjir kad pukne, onda već nije dobro. A bolje je bilo jedan tanjir puku, dobro je, sorry, nisam fasovo, dobro je, Allahu ekber, niješ više, no sad ću ja tanjira limeni, neću ja više njih razbijat. E to je pametan insan koji shvati i iskoristi priliku. Prije ovih plodova koje nam šejh Sanel navodi, imamo ovdje određenih stvari koje nam šejh Hajrudin također spomenuo kada je u pitanju značenje Allahu subhanahu wa ta'ala imena. Kaže, Ragib Isfahani je rekao, El Halim ima značenje suzdržavanja sebi i svojih sklonosti od brzog ispoljavanja srdžbi. Na drugom mjestu Ibn Đarir je kazao, El Halim jeste onaj koji je strpljiv prema onome od svojih robova koji mu čini širk i ne vjeruje u njega. On ga ostavlja i ne požuruje s njegovim kažnjavanjem. Znači, najveći grijeh koji može čovjek činiti. Vi ćete poslije da Allah Đaršanu kada govori o širku, pripisivanju Allahu sudruga, kaže, te kadu se ma watu je te fatar. Samo što se nebesa nisu raspukla od težine grijeha širka. Toliko je širk veli grijeh i u svemu tome opet uzvišnji Allah ljudima ostavlja mogućnost da se pokaju i da se vrati. El Hattabi, možete naći mjesta tu, malo se samo tu potiskajte. Kaže, El Hattabi je rekao, El Halim jeste onaj koji oprašta i prelazi preko grešaka i koji je mnogo strpljiv, onaj kojeg srdžba ne nadvladava, koji ne zanemaruje neznanje neznalica i griješnika. Ime El Halim ne zaslužuje onaj koji oprašta zbog toga što ne može da kazni, već ga zaslužuje onaj koji oprašta u stanju kada može da kazni. Tebe neko udari i ti kažeš, a on u njemu ne može on na vrata unići,
metar i 20 mu pleća široka. I ti kaj, ma ja sam blag, ja neću tebi uzvratiti. Nije to, Jarane, ti si blag. Ne možeš ti to uzvratiti, jer on, ako ti čovjek udari, do sebija ćeš se zakotrljati. E to nije, tu si malo diplomatija, kukavičluk, svašta nešto. Halim je, kad si ti toliki kometar i ovaj tebi udari šamar, ti znaš da ga čvokneš, otiće on malo i dalje od Sebilja. A ti kaže, ne, neću. E to je Halim. To je Halim, blagi, kad ti možeš, a ne uradiš. Pa ovdje nam kaže, znači, El Hattabi, ime El Halim ne zaslužuje onaj koji oprašta zbog toga što ne može da kazni, već ga zaslužuje onaj koji oprašta, a u stanju je da kazni. Ibn al-Qayyim rahmetullahi alejhi je rekao, El Halim jeste onaj koji ne požuruje s kaznom svoga roba kako bi se on pokao za svoje grijehe. To je ono što cijelo vrijeme govorimo. Znači, uzvišnji Allah ostavlja ljudima mogućnost. Šalje mu dokaze, svakim danim sam kad ustane sunce, mjesec, dešavaju se oko njega, vidi svojim očima dokaze, on i dalje u grijehu. Ne bi li se vratio? Zato je došlo ono vjerodostojno hadisu, šta je rekao Boži poslanik? Ko doživi 60 godina, neće kod Allah, kaže, imati nikakvo opravdanje. Znaš došli, živiš 60 godina i kažeš, ja rapak, nisam ja imao vremena to sračunat. E ni lažiš. Postao si punoletan od 15, nisi mogao za 45 godina to sračunati. E ti da si živio i kod Nuh alejhi selam, ne bi ti to sračunao. Znači, 60 godina si, od 40. već si bio, Boži poslanik dobio poslanicu 40. Od 40 do 60, 20 godina, u tim najzrijelim godinama i ti se nisi pokajao, ti se nisi vratio. Nema tu više. Pa znači, kaže Ibn Qayyim, El Halim jeste onaj koji ne požuruje s kaznom svoga roba kako bi se on pokajao za svoje grijehe. Ostavlja mu mogućnost. A mogao bi ga uzvišeni Allah iz svoje pravde kazniti zbog prvog grijeha kojeg učini. Zato se znalo desiti pronicljivim kadijama. Dođe čovjek pa uradi zinaluk i žena zatrudnila, kaže, prvi put lažeš, kaže, lažeš, neće te Allah, kaže, osramoto zbog prvog puta. Ti sad jednom uradi i odmah te Allah osramo, lažeš, kaj, nemoguća misija, više si ti to puta uradio. Allah ostavlja ljudima mogućnost, a nećeš da iskoristiš. Onda dolazi ili kazna, ili razotkrivanje, osramoćivanje i tako dalje. Na drugom mjestu Ibn Qayyim je rekao, El Halim je vezano za Allahovu osobinu, dok je ime As-Sabur vezano za Allahova djela i postupke, pa je osobina El-Hilm blagost i odgađanje osnova strpljenja. Dobro, ovo ćemo poslije spomenuti. Šejh Sa'd rahmetullahi alejhi je rekao, El-Halim jeste onaj koji obasipa svoje robove vidljivim i nevidljivim blagodatima. I pored toga što mu čini grijehe. Vidite, kaže, kako je ulema analizirala i kako je pronikla u ta imena i znači, kaže, Allah je taj, daje ljudima i vidni i blagodati nevidljivi. Kakve su nevidljivi? Legneš, spavaš, a bubrezi radi. Ti tu blagodat uopšte ne osjetiš. Što misliš, ti legneš, spavaš, srce stalo radi? Mrtav. Bubrezi stali, sutra ustaneš. Ne, ti ne vidiš. Pluća dišu. Što misliš, legu spavati, prestala pluća radi? Šta je, sutra te odnijeli, zakopali te? Ne, to su blagodat, ti dišeš, a spavaš. Bubrezi rade, a ti spavaš. Srce radi, a ti spavaš. I mnoge druge blagodati koje ti ne primijetiš i ne osjetiš. Pa kaže, Esadi, El Halim jeste onaj koji obasipa svoje robove vidljivim i nevidljivim blagodatima. I pored toga što mu čini grijehe, i pored toga što su njihove pogreške tako mnogobrojne, ne požuruje da griješnike suči s posljedicama njihovih grijeha, kori ih i savjetuje, ne bili se pokajali. Kori ih i savjetuje. Uzmiš Kur'an pa tamo Allah Dželšanu govori negativno nevjernicima, o griješnicima, poziva teubi, poziva da se insan ne zavara. Savjetuje, ne bili se insan vratio. Odgađa njihovu kaznu, ne bili se povratili. I na kraju kaže Šeha Irudin, El Halim jeste onaj koji ne požuruje sa kaznom svojih robova. To je prvo značenje. Onaj koji svojim robovima zbog njihovih grijeha ne zabranjuje svoju dobrotu. Pravednost bi bila, uradio si grijeh, evo odsutra nećeš vidjeti na jedno oko. Pa ako drugi dan urađeš, opineš vidjeti na drugo oko. Jer su to Allahove blagodati. Trokirat će ti malo bubrezi. Malo, kamenčići se pokrenuli tamo. Nisi pokoran.
Pošto što kažem, koji svojim robovima zbog njihovi grije ne zabranjuje svoju dobrotu. Oni griješe, u redu vi griješite, a on im nije zbog toga uskratio svoju dobrotu. To je halim, el halim. Nije im uskratio svoju dobrotu i svoje blagodati, već obskrbljuje griješnika kao što obskrbljuje i pokornog. I rekli smo prošli put, u datom momentu, kada bi to bilo, da dobivaju samo vjernici obskrbu. Pa svi bi onda vjerovali, ne bi nikad znao kojemu nafiku nije. Nekad ljudi ne mogu te stvari sad, šta je ovo i nevjernici koji šine šir dobivaju ko i muslimani, nekad više, nekad manji. Pa šta bi trebalo da sam muslimani imaju, pa svi bi tada rekli i ja ću vjerovati, zašto? Zbog koristi. Ne. Dobit će jedni i drugi. Ali jedni i drugi imaju razum. Da vjeruju ili da ne vjeruju. A svako će odgovarati za svoje postupke. I kaže na kraju, obskrbljuje griješnika kao što obskrbljuje i pokornog. Iako među njima postoji ogromna razlika, shodno Allahove mudrosti, El Halim jeste onaj koji oprašta i prelazi preko grešaka, a u stanju je da kazni. O tome ćemo poslije govoriti, da je to prava blagost kada uzvišeni Allah može da te kazni pa te ne kazni. Nije ovisan o tebi. Nekada bi insan nekoga kaznio, nešto mu napravio grešku, sad tebi napravio neku grešku tvoj šef. Možda da je to neki radni kolega, ti bi to drugačiji, ali brate, šef, treba ostati na poslu, malo progutaš, jer imaš neku korist. Uzvišeni Allah nema nikakvu ni štetu, ni korist da njegovi robovi su pokorni, nepok, da ih kazni, da ih ne kazni. E tu se ogleda El Hilm. Kaže nam šejh Sanel, plodovi imana u Allahu uzvišeno ime El Halim. Prvi plod, potvrđivanje Allahu savršenog svojstva blagosti, a to se odnosi na njegov oprost njegovim robovima i odgodu njihovog kažnjavanja, ostavljajući vremena za teubu i pokajanje. Znači, mi moramo vjerovati da se uzvišeni Allah naziva tim imenom i da ima pri sebi to svojstvo, a mi tragove toga vidimo na svakom koraku. Mi vidimo da svakom od nas uzvišeni Allah s.w.t. daje mogućnost, daje priliku, uradiš nekad neki grijeh, prevarite šeitan, oslabiš, nije ta Allah od nas sutra dan kazni. Ostavio ti mogućnost, evo robe, vrati se, pokaj se i tako dalje. Pa znači, prva obaveza jeste da vjerujemo da uzvišeni Allah se zove El Halim, blagi, i da je to njegovo svojstvo. Kaži, Allahova savršena blagost prema njegovim robovima ne znači njegova slabost i ne može da ih kazni, već to ukazuje na njegov oprost i milost. To što uzviše Allah s.w.t. ne kažnjava ljude, nije njegova slabost, kao što smo malo prije navodili primjere. Mi nekad ne kaznimo nekoga iz slabosti. Ne možeš, jednostavno nanio ti on zulum i nepravdu i ti bi možda ju uzvratio, ali slabost. Ne. Uzvišeni Allah može u jednoj sekundi kazniti cijelu planetu. Pa nije uzvišeni Allah blag prema ljudima i svoje slabosti. Već ovdje kaže nam lijep autor, kaže već to ukazuje njegovu oprost i milost. Milost, blag. Znači, njegova blagost pretekla je srđbu. Pa kaže, evo lem je siru fil ardi, fe jenzuru kejfe kane aqibu tulladini min qablihim, wa kanu ašedde minhum kuva, wa ma kane Allahu li uđizahu, min šejim fi semavati vela fil ard, innehu kane alimen kadira. Zašto oni ne putuju po svijetu pa da vide kako su završili oni prije njih, koji su bili jači? Ovdje se spominje baš ovaj moment, bili su jači, znači Allah Jelšanu je uništio. Pa insan treba da zna, znači Allah Jelšanu ako hoće da uništi, može uništiti bez obzira kakvi su ljudi i kakvi snage imaju. Allahu ne može ništa umaći ni na nebesima ni na zemlji, on uistinu sve zna i sve može. Također, znači prva stvar je, Allah s.w.t. nije blag zato što ne može. Druga stvar, također njegova blagost koju pruža i daje svojim ne znači da on ne zna. Ovo isto. Ti nekad zgriješio si prema gazdi, prema roditelju, ali roditelj to ne zna. Pred babom, subhanallah, istakfirullah, ja rob, mašallah. Dok za okuku smotaš, iz tebe iblisa izlazi ko... Ne, znači gospodar zna da ti griješiš. Vidite, zapisano. I nije te kaznio. Za razliku od ljudi kod nas. Zna da si loš, kaznite. Ne zna, ne možete ni kazniti.
uzvišeni zna i opet te ne kažnjava. Kaže, on nije blag prema svojim robovima zato što su oni njemu, subhanahu wa ta'ala, potrebni. Ovo je treća stvar. Znači imali smo prvu stvar, ne, nije izostavio kažnjavanje slabosti. Druga stvar, nije izostavio kažnjavanje zato što ne zna. I treća stvar, nema potrebi. Malo prije smo naveli primjer, nekada bi ti nekog i kaznio, imaš potrebu prema njemu. Uzvišeni Allah nije izostavio kažnjavanje zbog potrebi. Vek, ostavio je kažnjavanje samo zato što je milostiv prema njima, subhanahu wa ta'ala. Treća korist, Allahova velika i uzvišena blagodat ogleda se u njegovom savršenom strpljenju sa njegovim stvorenjima. E ovdje sad prilazi malo autor da govori o Allahovom strpljenju. Znači, strpljenje i blago su itekako usko vezane. Uzvišeni Allah, čak poslušajte ovaj hadis gdje kaže, nema nikoga da je na uvredama koju čuje strpljiviji od Allaha. Et kod nas, jednom ti neko nešto rekli, pazite, sad se vraćamo na ovaj moment širk, koliki je širk grije. Širk Allah, znači ono za nje kaže, samo što se nebesa ne raspadnu od težine širka. Šta znači pripisati Allahu sudruga? I Allahu ljudi sudruga pripisuju i psuju ga. Psuju ga ljudi koji kažu da su muslimani. Što misliš tebi neko, evo, a ti umogućen da ga kazniš, dođe ti neko i ti razvijem se, onda stavim pred tebi i opsuje ti majku. Kada, blagost, mudrost, svaku nekom kaj, čovjeko, bar još jednom tu. Ti opet progreš, kaj, blagost, mudrost, svaku nekom kaj, čovjeko, bar još jednom. Odi vam, sine, da te u kanalizaciju ubaci. Gdje ovdje dolazi do izraza, nemaš čovjek više strpljenja, neko te, da kažemo, iznervirao. A pogledajte Allahovog strpljenja prema njegovim robovima. Koliko je danas širka i kufra, koliko je grijeha među muslimanima. Imamo, znači, dvije kategorije, imamo nemuslimane koji čine najveće grijehe. Dobro, muslimani, koliko je grijeha od ljudi koji se deklarišu kao muslimani, a on ne bi trebao da to radi zato što je musliman, trebao bi da se poduči, trebao bi da se boji Allah subhanahu wa ta'ala. Pa je, znači, Allah subhanahu wa ta'ala strpljenje veliko, a iz toga onda proizilazi njegova subhanahu wa ta'ala blagost. Ibn Qayyim, rahmetullah, rekao, razlika između njegovi, Allahovu strpljivosti i strpljivosti ljudi jeste kao razlika između njihovog i njegovog života. Znači, ko što je, znači, naš život sav je klimav i kratak i ograničen, Allahov subhanahu wa ta'ala život je totalno drugačiji, e tako i njegovo strpljenje i naše strpljenje. I evo kaže ovdje ovaj ajet, وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن من وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. Oni govore, milostivi je uzeo dijete. Vi doista nešto odvratno govorite. Gotovo da se nebesa raspadnu i zemlja provali i planine zdrobe što milostivom pripisuju dijete. Pogledajte koliki je to grijeh i u svemu tome, u veličini tog grijeha, uzvišen Allah svanata ljudima ostavlja mogućnost da se pokaju. Njegova blagost i oprost sprečavaju raspadanje nebesa i zemlje, a blagost i zadržavanje nebesa i zemlje jeste strpljivost. Dobro. Huleymi rahmetullah i alej rekao, El Halim je onaj koji svojim robovima ne uskraćuje blagodati radi njihovog griješenja. On subhanahu wa ta'ala daje nafaku i pokornima i nepokornima. Daje mu nafaku, a on se topi u grijesima kao što daje nafaku onome što je u stalnoj pokornosti Allahu. Mi smo ovdje rekli, ovdje insan ne smije da padne u šeitansku zamku, pa da kaj, čekaj, kako to vidi, ja idem u džamiju, neko ko čini širk ima više dunjalka. Prva stvar, znaš da dunjal kod Allaha ne vrijedi ko krilo mušnici. I to kad znaš, onda završena stvar. To je jedna stvar. Druga stvar, život nas u osnovi dunjalku ispit. I to je vid iskušenja. Aha, hoće li moj rob biti pokovan kad vidi tamo nekoga ko čini širk i alkohol i prevare i nepo, i ne ulazi u džamiju i dobio dunjalk. A on ide u džamiju i pokoran, i u svom to je možda i bolestan, i iskušan, i nepravda, i siromašan, e to, pa to jeste ispit. Tebi ispit, to ćeš se strpiti, a onome ispit da ga dunjaluk zavede.
Kaže Allah SWT obavijestio o odgodi kažnjavanja svojih robova jer da kažnjava za svaki grijeh niko na zemlji ne bi ostao. وَلَوْ يُؤَخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَ وَلَكِنْ يُؤَخِرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُسَمَّى فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Kada bi Allah ljude zbog grijeha njihovih kažnjavao, ništa živo na zemlji ne bi ostalo. Moramo znati da je Allahova milost prema svima nama velika. Allah ti dao blagodati oči, jezika, srca i mnoge druge imana i onda insan čini grijehe. E sad u svemu tome je svakako da postoji različite kategorije ljudi, razlika je kad čovjek, kao što je Allah Dželšanu, opisuje vjernike, volem ju sirru, ne ustrajavaju, šetan savlada svakog, ali vjernik se brzo vraća, ja rab, estakfir, estakfir, ja rab, savladom više, vraćaj se Allahu, pokaj se Allahu, možda će taj grije, kao što kaže Ibn Kajim u nekim svojim izjavama koji treba ispravno razumjeti, kaže, nekada grije bude razum da čovjek uđe u džennet. A nekada dobro djelo bude razumno, čovjek uđe u džehennem. Nelogično, ali može se desiti. Uradi čovjek grijeh i šta? Taj ga grijeh poslije žulja, pokaje se, vraća se, moli, dovi, plaći, ustrajava zbog grijeha. I zbog toga uđe u džennet. A nek uradi dobro djelo i toga djelo šta? Ja sam, date, ti nisi ko ja, ja dao, znate li sam ja dao, insan se uzoholi i šta? Oholost, oholost, oholost i ne daj Bože da ga tu odvede u džehennem. Pa, znači, svako od nas treba da bude svjestan da uzvišnji Allah svojena kada bi ljude kažnjavali zbog grijeha, ne bi ni kostu. Ali opet, ljudi se razlikuju, da insan u svemu tome, ne daj Bože, ne bi izgubio nadu. Svi mi griješimo, nema niko među nama da nema grijeha. Ali nije isto ustrajavati, nije isto urati grijeh pa se pokajati, nije isto urati mali grijeh pa se vrati Allahu. Za razliku od ljudi koji čine velike grijehe, kontinuirano i javno pozivaju tome. To su sve različite kategorije u koje mi, inšallah, biznila, ne potpadamo. Uzvišeni obaveštava o svojoj blagosti prema svojim stvorenjima i pored njihovog nasilja, mnogoboštva, nevjerstva, zuluma i svih drugih vidova griješenja, a da ih Allah, tebarak ve taala, kažnjava za sve ono što su zaradili, na licu zemlje ne bi ostalo ništa živo. Da uzvišnji Allah kažnjava ljude po zasluzi, ono što su ljudi uradili, niko na zemlji ostao živ ne bi. Ima još nekoliko ajeta koji nam je autor citirao, ali sa istim značenjem. Pored navedenih vrsta grijeha, gospodar koji se opisao ovim velikim imenom El Halim, brine se o svojim stvorenjima, hrani ih, daje raznovrsne plodove, opskrbu zdravlje. Bez obzira što ljudi toliko griješi, toliki prijestupi pravi, opet uzvišnji Allah i hranu, i voće, i voda, i zdravlje, opet se uzvišnji Allah SWT daje, a to je sigurno jedan vid iskušenja. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, uzvišeni Allah kaže, čovjek se pogrdno izrazio mreni, iako ovdje ovo je prevedeno malo blago na bosanskom, pogrdno. Čovjek vrijeđa Allaha. Imate inače jedno pravilo, zapamtite. Ako može neko da nam upali klimu, amere. Kod nas dosta puta ono kad se kaže ko opsuje Allaha, izlazi iz vjeri. U arapskom jeziku ta riječ je ko uvrijedi. Znači, ne smije čovjek u Allahu kazati nešto što ne doliči Allahu. To je uvreda. U nas kontaju ljudi ono, psovka je kad sastavi B i E. Ne. Mnogo gori. Znači, opisati Allaha nečim što ne doliči Allahu, reći nešto o Allahu, njegovu vjeru, njegovom poslaniku, sve to vrijeđanje. U nas je ono, bukvalno, vrijeđanje kad samo sastavi B i E. To je totalno neispravno. Pa i ovom hadisu kaže, čovjek se pogrdno izrazio meni. I ovdje kaže dole u fusnoti, ještimuni. Psovati, grdati, grditi, vrijeđati. Kaže gospodar, vrijeđa me moj rob. Vrijeđa me moj rob, a nije trebalo da se o meni pogrdno izražava, nije trebalo da me vrijeđa. Pripisuje mi laži, a nije imao pravo na to. Što se tiče, kaže, njegovog pogrdnog izražavanja, to su njegove riječi da ja imam dijete. Znači, vrijeđanje, psovanje, Allah je sve čovjek kaže, Allah ima dijete. Njegovo dijete je Isus. Ste gledali neki dan onaj video klip kad onaj čovjek pojašnjava djeci
kako je Isus Bog. Kaže, on je Bog i čovjek, ali u isto vrijeme, djeca jedna veli, kaže, malo je ovo teško shvatiti. Ali ovako, naučite i to je to, on je u isto vrijeme i Bog, ali u isto vrijeme i čovjek. Ču djeca, a u isto vrijeme, nelogično. Jesi, malo je teško shvatiti, ali nemojte plavo pitati i to je to. Pa znači, ovdje kaže, znači u ovom hadisu, a što se tiče njegove pogrdnog izražavanja čovjeka, to su njegove riječi da uzvišeni Allah ima dijete. A što se tiče njegovog pripisivanja laži, to su njegove riječi, neće me proživjeti kao što me prvi put stvorio. Znači, kad čovjek laži na Allah, kaže, nećemo biti proživljeni. A kada ga vrijeđa, kada ga, znači, uznemirava, govori da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ima dijete. Ibn Qayyim je rekao, on subhanahu wa ta'ala i pored ovakvog vida vrijeđanja i pogrdnosti koje izgovaraju, opskrbljuje ih, liječi, daje zdravlje, otklanja od njih nedaće. Poziva ih u džennet. Vi znate, evo ovdje nam sad nakon toga praktično kao primjer, Allah je blagost prema oholnicima, poricateljima, tagutima i primjer slučaja faraona. Allah Žešanu šalje u to vrijeme najbolji groba Musa, ali i sam njegovog brata Haruna. Šalje najgorim robu, koji za sebe rekao da je Bog. I opet, od Allahove blagosti i mudrosti, kaže, idite i blago ga pozovite. Mogli je biti, idite i samo reći, tiraninu jedan samo da zna. Ne, ne, opet uzvišeni, ali i svoje mudrosti, svoje blagosti, ne bili. Kaže, idite, kaže, idheba ila Firauna inne otaga, fekula lehu kaulen lejinen, leallahu je te zekero jahša, idite faraonu. On se daista osilio, pa mu blagim riječima govorite, ne bili razmislio i ne bili se pobojao. Zbog čega? Mogu uzviše Allah njima narediti, idite pozovite ga. Ne, ne, obratite mu se blago, jer svakako svi mi u praktičnom životu znamo razga kad ti neko dođe namrgođen, kad ti dođe ljud, kad ti i kad ti neko kaj fino, brate, Allah te ne vidi, to što se radi, nije dobro. Halo, čekaj, ne može tako! Neće tako niko da prihvata savjet. U ovom ajetu Allah s.w.t. naređuje Musau i njegovom bratu Harunu da odu u faraonu i da ga posjeti, da on ima stvoritelja kojim će se vratiti i da postoje džennet i džehennem. I da mu sve to saupće umiljatim, lakim i blagim riječima, da na duše ostavi što je jači utisak i efekat. U ovom je ajetu divna pouka za način pozivanja u vjeru kroz nježnost i blagost. Čak nam navodi ovdje primjer onaj iz sure El Buruđ. Kolika je Allahova mudrost, kolika je blagost. U suri El Buruđ, vi znate onaj događaj kad se govori tamo da su u tom nekom vremenu kralj, njegova svita uzeli ljude, stavili u hendeke, zapalili, bacili, poubijali i pogledajte šta Allah Dželešan kaže. Innel ladine fetenul mu'minine vol mu'minati. Thumme lem je tubu. Klauzula. Thumme lem je tubu. Fe lehum azabu džehennem vol lehum azabu l-hariq. U istinu, oni koji progone vjernike i vjernice, progone, uznemiravaju, ubijaju. A vidite sad klauzulu. Zatim se ne pokaju. E tek onda dolazi kazna, pa uistinu će oni kaznu džehennem, imat će oni kaznu džehennema, a njihova kazna je gorenje. Ali vidi, ostavlja Allah s.w.t. mogućnost i ljudima koji su njegove evlije, njegove, znači, njegove robove koje on voli, ubili, kaznili, zulom učinili, opet ostavlja thumma lem je tubu, ako se ne vrati, bit će kažnjeni. I zato je ovdje poznat ovaj tefsir koji Ibn Kathir spominje od Hasana el-Basrija, kaže, pogledajte u ovu plemenitost i dobrotu, pobili su njegove miljenike i on ih poziva da se pokaju pa da im oprosti. Slavljen neka si ti gospodaru, kako si samo milostiv i plemenit. Hendeke pune, znači robove, natrpali njegovih robova, evlija, mu'mina, pobili, popalili i opet uzvišen Allah kaže, thumme lem je tubu. Oni koji zlostavljaju vjernike, pa se ne pokaju. Ako se ne pokaju, bit će ga. Što znači, imaju mogućnost da se pokaju. Šta nam to ukazuje? Ukazuje na veličinu uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala.
od koristi iz ovog vjerovanja u ovo ime jeste kad je dozvoljeno stvorenja, dozvoljeno da stvorenja posjeduju svojstvo blagosti i da ga drugi opisuju njime. I ovu ćemo mi, ako Bog da ćemo, tu ćemo se i završiti, pa ćemo da malo čitati nešto iz knjige Šeha i Rudina. Mi smo dosta puta govorili, ako Allah Dželešanu za sebe kaže da je Rahim, da je milostiv, da je samilostan, i mi trebamo da izgrađujemo to svojstvo u granicama insana. Mi nikad ne možemo imati to svojstvo ni približno onako kako ima gospodar. Ali sama činjenica da to svojstvo ima gospodar, šta nam to ukazuje? Da i mi treba da se trudimo da imamo to svojstvo pri sebi. Pa i ovaj hilm, halim, blagost, čovjek treba u granicama, ljudske mogućnosti da pokuša odgojiti sebe da ima ovo svojstvo. Kaže autor, vjernik koji spozna da je njegov uzvišeni gospodar opisan ovim veličanstvenim svojstvom blagost, trudi se da i sam bude blag, posebno prema svojoj braći i prema ljudima općenito. Jer na takav način on čini jedno od dobrih dijela, posebno kada je u mogućnosti da na nepravdu ili loš postupak uzvrati istom. To je ona dodatna, znači da kažemo deređa i stepin, da se čovjek odgaja i čak da dođe na stepin, ima pravo da uzvrati. A on to oprosti i strpi se. Kaže, čovjek bi trebao da stremi ka tome. Kako volimo da drugi prema nama budu blagi, također i mi treba da budemo blagi prema drugima. Koliko je čovjek blag, toliko je i strpljiv. Ovdje nam navodi onda par ajeta koji govori o poslanicima prethodnim da su imali pri sebi to svojstvo. Kaži, također blagost je svojstvo koji Allah i njegov poslanik alejhi selatu vesselam voli. Kao što se navodi u hadisu poslanika alejhi selam, prenosi se da Allah poslanik rekao Ešđau Abdul Kajsu, zaista ti imaš dio osobine koje voli Allah i njegov poslanik. Vidite, Božji poslanik je njemu to kazao, a nama je u tome poruka. Ti imaš u sebi te dvije osobine. I pojasnim, pazite, da on sam rekao, te su dvije osobine plemente, to je dovoljno. Ne, kaže, te osobine voli Allah i voli njegov poslanik. Što znači, i mi kada imamo pri sebi tu osobinu, Allah voli pri nama tu osobinu. Pa mu kaži, koji su dvije poslaniće osobine, kaži, promišljenost u postupcima i blagost. Promišljenost u postupcima misli da ne požuruje čovjek u donošenju odluka. I to ko savlada čovjek, vjerujte koliko puta se osvjedoči u životu. Danas se nešto desilo i ti bi donio neku odluku, što naš narod kaže, nek prenoći. Sutra već drugačije. Ja sam neki dan s jednim čovjekom sjedio u jednom velikom iskušenju čovjeka. I malo smo trebali pit kafu, ali nismo mogli odmah i za dva, tri dana kaže, više ne trebamo pit kafu. Skonto sam ja sam sam skonto šta trebam da radim. A u prvim danima nije mogo skontati. Bio je izazov velik, jako iskušenje, ali već za tri dana malo ostao da malo prenoći, razgledao situaciju, gdje da popijemo kaf, kaže, ali ja sam skonto šta treba da uradim. Pa insan ne treba žurt, kaže, imaš pri sebi el-ena. Znači, ne požuruješ u donošenju odluka i hilm, imaš pri sebi blagost. Pa je to svojstvo pohvalno i trebamo se svi zajedno, međusobno, kao jedno društvo, kako međusobno muslimani najprije, a nakon toga i mimo muslimana. I nažalost, mi živimo u vremenu ovih društvenih mreža gdje čovjek ne može da vjeruje kako određene mase muslimanske mogu imati toliko mržnje, prezira, zavisti, zlobe. Vidi Allah ti. Allah Žešanu kaže mu Sau, kao najboljem čovjeku, idi najgorem čovjeku i blago mu reci. Danas komunikacija, konverzacija ljudi međusobno, da li neko se sakriva iz nekog lažnog profila, ali bez obzira, muslimani moraju međusobno biti jedni prema drugima blagi, i ne samo prema muslimanima, i prema drugim ljudima, i prema nemuslimanima. Ako je Allah Žešanu Musa'u naredio da ide faraonu da bude blag, pa da i mi budemo blagi prema ljudima koji su nemuslimani našeg podnevlja, mnogo je prioritetnije. Ako faraon koji za sebe rekao ene rabbukum al-a'la, ja sam vaš veličanstveni gospodar, opet idite kaj budete blagi. Šta mislite kako onda insan treba da se trudi da bude blag
u međusobnoj konverzaciji, komunikaciji, u svakodnevnom životu, sa svojim djetetom, sa svojim suprugom, sa svojim mužem, sa svojim komšijama, sa prijateljima, na društvenim mrežama, sa istomišljenicima, neistomišljenicima. A tako mi je Allah svevišnji. Ja ne mogu da vjerujem da su određeni ljudi toliko otišli u zlobi da se on prema bratu muslimu. Mi moramo stvari vratiti na temelje. Ja ako imam prijatelja koji kaže la ilaha illallah Muhammed Rasul, ide u džamiju, klanja, vjeruje u Allaha, vjeruje u meleke, ma to je moj brat. Otkud mi tolika zloba, gdje sam je akumulirao, iz čega sam je našao za tolikim psovkama, uvredama, lažima, potvarama? Moramo se ljudi međusobno odgajati, uvažavati, voliti, pošto, a na kraju, pa subhanallah, 5 prstiju, 10, svi različiti. Pa ne može on nešto shvatiti što stisa, pa dobro, ne može shvatiti subhanallah. Jel to znači da ga moraš psovat, vrijeđat, potvarat, jel on i dalje tvoj brat musliman? Vjerujte, gubimo se tako mi Allaha na najvećim osnovama Islama. Čak ćeš nekada vidjeti čovjeka, taj isti čovjek koji danas, brata muslima koji sa njim klanja saba, jaciju, u džematu, zajedno stali, sutra ćeš ga vidjeti tamo negdje prema nemuslimanu datom momentu. Dobro jutro, kako ste? Kulturan prema nemuslimanu, prema svom bratu muslimanu, znači totalna nekultura. To su tako mi Allah pogrešni parametri. Treba prema i nemuslimanu, ali treba prvenstveno prema muslimanu. I pogledaj, šta misliš da čovjek se trudi da ima pri sebi ovo svojstvo, žudjeći da ima pri sebi svojstvo koje voli Allah? Treba li mu veća satisfakcija? Da kaže, ja se odgajam na svojstvo koje voli Allah. Šta će ljudi reći? Da li će reći, ja mlakonja, popustljiv, vaku, naku? Znam ja zašto ja to radim. Ja to radim jer to Allah voli. Kaže u drugom hadisu je došlo, u čemu god se nađe blagost, ljubaznost, ona to ukrasi, a gdje god ne bude blagosti, to bude u nakaženju. I tačno ćete vidjeti. Imate tu sad malo populaciju koja ima te genetike haridžijske. To je toliko od njih, toliko su odaljeni od ove blagosti. I šta, onaka, tako mi je najbolji opis, kaže, gdje ne bude blagost, bit će u nakaženju. I ti vidiš da je ahlak, ponašanje, postupci, to je u nakaženju. A kad gdje god bude blagosti, kad zane, uljepšat će ga, zinet, bit će uljepšano. Ibn Qayyim rahmetullahi alihi je rekao, obaveza je na onome koji spozna da je njegov gospodar El Halim, blag prema svojim stvorenjima, koja mu nepokornost čini, da bude blag prema onima koji se suprotstavljaju njegovim postupcima. To mu je preći kako bi bio okićen ovim plemenitim osobinama blagosti. Takav će imati udjela u ovom svojstvu u mjeri koliko se uspije savladati u srdžbi i oprostiti onome koji mu činio loše itd. Prije što priđemo pročitati nekoliko stvari, 7, 8 ili 9 nekih metoda, načina kako kod sebe izgrađivati ovo svojstvo. Jer nama je uz to što moramo vjerovati da uzvišnji Allah ima pri sebi to svojstvo, uz vjerovanje da on nije blag i milosti prema svojim robovima, i slabosti, iz neznanja, iz potrebi, sve to nama otvara mogućnost povratka uzvišnjom Allahu. Isto tako, jedna od velikih poruka večerašnjeg dersa jeste da se mi maksimalno trebamo truditi da se odgojimo u duhu ovog svojstva. I zato evo nekoliko savjeta. Prva stvar jeste da čovjek se prisjeti Allahove blagosti prema njegovim robovima. Kad ti u datom momentu nešto i teško padne, ono, kako ću ja sad oprostiti nekom nešto? Ali sjetiš se Allahove blagosti prema robovima koji svakodnevno čine toliko širka, toliko zulma, i Allah subhanahu wa ta'ala može sve njih kazniti bez da njemu ikakva šteta se vrati. Pa je on subhanahu wa ta'ala halim, blag prema njima. Druga stvar jeste da generalno čovjek, ja znam da imate kod nas tu jednu populaciju koja tako im teško pada kada se priča o lijepom moralnom ponašanju. A tako mi Allah, to je toliko bitna tema i mi vidimo. Pogotovo mi koji smo na terenu, kad nam se javi brat, opođenje supruge prema njemu, opođenje muža prema ženi, prema djeci, prema roditeljima, prema komšijama, nama itekako treba govora o ahlaku.
o bitnosti ahlaka, moralnom ponašanju, o povjerenju, o blagosti, o samilosti i tako dalje. Nekad tako mi Allaha dobijem pitanja, dobijem slučajeve, slušam, konsumiraju, ne mogu da vjerujem da se čovjek može voditi prema svojoj ženi tako ili žena prema mužu. Je li moguće da insan takav? Fali mu odgoja, fali mu terbijeta, fali mu blagosti, fali mu ahlaka. Pa čitati generalno o vrijednostima dobrog ponašanja, moralnog ponašanja. Kada Allah poslanik kaže i garantujem kuću u najvećim visinama dženneta. I onda neko da kaže, ma sam se priča o ahlaku. Samo se priča o dijelu koji će te dovesti u najveće visine dženneta. Pa je li normalan neko ko to kaže? Čovjek ti priča, pa kaže, pričamo ahlaku. Dobro, a ahlak vodi u najveće visine dženneta. Pa šta je meni cilj u životu? Osim da uđem zadnju u džennet. A ne, ovo te vodi do navrh dženneta. Poslanika pitaju šta će najviše ljudi uvesti u džennet? Kaže, lijepo ponašanje, bogobojaznost. Čovjek sa lijepim ponašanjem kada dostiže da ređu čovjeka koji posti i koji klanja. Zbog vrijednosti, bitnosti, kada u jednom društvu imate da se ljudi jedni prema drugima lijepo obhode. Kako je lijepo u tom društvu živjeti? Za raskođe ti naiđeš čovjek, ti opsuje majku, opsuje ti, sad mora biti rat! Pa razmišljanje o vrijednostima generalno lijepog ponašanja. Isto tako, kada u pitanju blagost, da se čovjek u datom momentu, da kažemo, uzdigne od onoga što ne doliči vjerniku. Te u datom momentu, kad pogledate, neko se na nekog naljutio, sad znate koliko sad ljudi, sve živo snimaju, sve život ljudi snimaju. I sad se neko na nekog naljutio i sad to koji se naljutio, ne ga ljudi snimaju. Te vidi postupaka, to ponašanje, ti riječi, ti, znači, to je nešto što ne doliči vjerniku. A to možeš samo u ljutnji kazati, obrnuto tome, kad se ti strpiš, kad progutaš, kad si blag, nećeš imati pri sebi nešto što kaže, brate, šta ruči, reče, kako se, brate, ma ono je katastrofa, ono tebi ne doliči. Pa insan u svojoj blagosti neće sebi dozvoliti da uradi nešto zbog čega će se sutra stid, zbog čega će ga sutra neko kritizirati. Isto tako, Arapi to kažu muđahide. Znate, kod nas kad kažu ljudi, nemoj men tog, znaš, ja sam takav po prirodi. Nisi ti takav, ti lažiš. To je najlakše pojašnjenje. Ne želim se ja popravljati. To bi značilo da nevjeri, kaj, ba, znaš, ja sam tako, ja sam nevjeri, ne mogu ja biti vjernik. Lažiš, možeš, nećeš. Pa islamski učenjaci, između ostalog, kada govori u poglavlju, znači tog ahlaka, jedno od prvih pitanja koje definišu, koje je pitanje? Može li se čovjek popraviti ili ne može? Ili je to ono, tako sam rođen i to je to? Pa je definitivno, kroz aspekt dokaza, koliko hoćete istorijski, može se čovjek popravljati. Pogledajte samo kroz generaciju ashaba, jel mislite da su oni, nakon što su bili s poslanikom 10 godina i kad su bili u džahilijetu, bili isti? A nemoguća misija. Već se odgajali i privatali taj odgoj u svakodnevnom životu. Pa insan treba muđaj, treba borbi. Vjerujte sad neko ko je 35 godina, ono da kajemo imao ti neki negativni u vokabularu riječi, psovki. Be je ono, ha, pum, naku. I tim pojedi, to ne velja i sad to valja ostaviti. Nije to lako. On opsuje, ti kaj pa ti opsuje. Kao ja nisam ničio, to u njega izlazi rafalno, u njega to ide ko kad žito nasijajiš. Ne mere, ne kontroli, a pa onda moraš malo, pa, o, stav, izvini, molim te, pa jednom, pa dva pu, pa se zacrveniš, pa pocrveniš, pa propadneš u zemlju, pa pod zemljom na zemlji, ali šta, trudiš se, hoćeš, pokušavaš, e to je. Jednom se naljutio, Boga mi nije dobro. Drugi put malo, pa treći put se počeš, a, znaš prošli sam se put zeznuo što sam se naljutio, podiži ručnu. Znači, odgoj. I vidimo, imate, koliko hoćete primjera, u našem društvu gdje imate čovjek koji je bio za najveću sitnicu odmah što sam grub, ne imaš, razbija. Sad, ma ne znaš, rekao mi maca mala. Ali, vratio se vjeri, iskren, pokaju se, sluša dersove, odgoj i tako dalje. Isto tako, te esi vin nebi. Čovjek će postiti to svojstvo u želji da oponaša poslanika, ali se da tu sram.
Allahu poslanik u svemu najbolji primjer i koliko je primjera u kojima Allahu poslanik ali se strpio se na uvredama, strpio se na mnogim stvarima koje su se dešavale, koje nije volio. Pa kako će čovjek postići to? Da oponaša Božijeg poslanika ali se to sa nam. Isto tako, mnogo bitno, ovo sve što sam ja tu sam našao po razno raznim tekstovima, knjigama, veza između imana i lijepog ahlaka. Kad vam čovjek kaže, ma meni je bitno kada mi je bitan, ono, samo da mi je ispravan iman, ahlak, boli me, briga. To je najveća laž. Ne može biti visok iman i loš ahlak. To je laž, vjerujte, laž. Dobar iman, jak iman, mora polučiti dobro ponašanje. Samim time, mi kad hoćemo da se preodgojimo neko svojstvo, moramo jačati iman. To nam je struja, to nam je gorivo, to nam je baterija. Kad napunimo mi svoj iman, kad mi vjerujemo da ćemo za svaku riječ odgovarati, kad mi znamo da meleci stoji, kad mi znamo da gospodar vidi, kad znamo da ćemo odgovarati na sudnjem danu, to kroz jačinu imana ti se onda možeš kontrolisati. Pa znači briga o imanu, jačanje imana, sigurno će ostaviti traga na čovjekovo ponašanje. Isto tako, razmišljanje o posljedicama. A konkretno o pozitivnim posljedicama. Kad čovjek ima lijepo, prefinjeno ponašanje i posljedice, sutra u porodici, sutra sa djecom, sutra sa roditeljima, sutra u školi, svugdje je čovjek šta? Prihvatljiv, mašala, ovaj čovjek, ma gledaj, blag, vesel, miran, Allah iz njega izbija blagost. Znači i posljedice iz toga proizilazi lijepe. Za razliku, onaj se brzo ljuti, onaj je agresivan, onaj nema sabura, dva, drugi ovoga razbiju, trećih sad njih se posađu, ovdje je rekao što nije trebao, negativne posljedice. Zato što se nije odgojio ovom svojstvu i nije razmišljao o posljedicama pozitivnim ili negativnim. I na kraju, blagost, iako po našim parametrima može nekada ukazivati na slabost, ali u osnovi je pokazatelj da čovjek zna ko je i šta je, što je mnogo bitno. Ti kad znaš ko si i šta si, i ti kad znaš da si blag zato što ti je to ibadet, tebe neće više tangira šta će Haso reći o tebi ili Husu. Pa znači, čovjek koji je blag, on to radi ciljano. Pa je čovjek, znači, u ovom kontekstu moram se odgajati, to radim ciljano i to vam ukazuje da čovjek kontroliše sebe. I taj čovjek je vrijedan, taj čovjek je bitan, on se može kontrolisati. Za razliku čovjeka pukom u film i onda i rekao i opsovo i udario i slomio i napravio belaj i onda za sad trenuje, oj brate šta sam uradio, gotovo. Pa čovjek koji ima blagost, on se može kontrolisati. Što je itekako bitno svojstvo. I evo samo nekoliko poruka, znate da imamo uvijek lijepe poruke od šeha i doktora Hajrudina, kaže u Allahu subhanahu wa ta'ala imenu El Halim, pa kako da rob ne bude zahvalan svome gospodaru koji ga je nakon učinjenih grijeha, koji ga i nakon učinjenog grijeha ostavi, ne kažnjava ga odmah, već mu pruža priliku da se pokaje za taj grijeh. Znači kako insan da ne voli gospodara koji ima u sebi svojstvo hilma, koji mu je ostavio mogućnost da nakon učinjenog grijeha se vrati. A mogu ga uzvišiti, ja vas ono telo odmah kazniti. Druga stvar, kako da rob ne voli svoga gospodara potpunom istinskom ljubavlju i kako da se ne stidi njega uzvišenog istinskim stidom, kako da ne ispuni svoje srce ljubavlju prema uzvišenom Allahu, željom za njegovom blizinom, kako da ne požuri s činjenjem pokornosti njemu uzvišenom i ostavljenom grije, kako da to sve uradi kada je spoznao ovo svojstvo. Kaži, Allahov robe, ne gubi nadu Allahu milost, već se pokaj za svoje grijehe, požuri Allahu s pokajanjem i dobrim djelima. Znaj da uzvišeni Allah ne odgađa kažnju za grijehe, osim zbog povratka i pokajanja. Znači, brate, ako vidiš, činiš grijehe, pokaj se, požuri, Allah je blag, Allah ti je ostavio mogućnost, pa požuri o Allahov robe, nemoj, pa viću dok odem na hađ, pa dok se oženim, pa u 60. godini, pa ima vremena, pa mlad sam i tako dalje. Požuri s pokajanjem, popravkom, ne odgađaj povratak u pokornost uzvišenom Allahu. Ako mu učiniš grijeh, pa on uzvišeni i blagi, odgodi tvoje kažnjave, nemoj da se obmaniš time, pa da te u takvom stanju dočeka smrt. Nemoj da te obmani,
mlad sam. Tako mi Allah, ja se svakim danom sve više ibreti. Procentalno gledam, strah me da ne lupim nešto, da reknem, ali imam ošćaj da puno više sad mlađe raje umrije nego starije. Više smrtovnica, 25 godina, u 35, u 40, u 45, u 50. Ja, jedna tamo neka smrtovnica kaže umro u 75. godini. Da li omladina, da li to budališi, da li to skače, da li to se truje, da li to se drogira, da li to vozi auta, da li ne znam ni ja šta radi, ali veoma rijetko da vidiš smrtovnicu starog čovjeka. Što znači, svakom od nas je tome ibret, onam poruka, ko što je juče umro tamo, neko ja vidio smrtovnicu, on u 47. godini, to znam, mogao sam tako i ja isto biti. Pa insana ne treba da obmanjuje, a hošao je neko drugi. Isto je to moglo biti i sa nama. Isto tako kaže, bori se sa svojom dušom, postići svoju dušu i izgrađuju osobine blagosti i strpljenja kod sebe. Uzvišeni Allah je blag i voli blagost i voli svoje blage i strpljive robove. Vidite, bori se sa svojom dušom, postići svoju dušu i izgrađuju osobinu blagosti i strpljivosti kod sebe. Znači, nije nemoguće, ali se moraš boriti, moraš biti strpljiv. Prezadnja stvar, pa kada saznaš da ove osobine voli Allah, da su ove osobine pri sebi imali i vjerovjesnici, da se ovom osobinom opisao i Allah uzvišeni onako kako dolikuje samo njemu uzvišenom, onda nastoji da se i ti odlikuješ ovom osobinom onako kako dolikuje vjerniku. Bili poslanici imali tu osobinu, uzvišeni gospodar ima tu osobinu pri sebi, pa zar ne bi i ja trebao da se maksimalno potrudim da imam tu osobinu pri sebi? I na kraju kaže, znaj da se blago stiče navikama kao što se i znanje stiče učenjem. Ovo je jedna poznata arapska, da kažemo, izraz, fraza. Blago se postiže kako? Navikama. Šta znači? Treningom. Ne može preko noći. Ali isto kaže i učenje. Ne možeš preko noći postati učen. Vego, šta? Vremenom, učenjem, dersovima, predavanjima, pa kaže, znaj da se blago stiče navikama kao što se i znanje stiče učenjem. Pa se uči blago si strpljenjem, tragaj za dobrom i čuvaj se zla. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će biti blagi, milostivi, samilosni, jedni prema drugima. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Na kraju, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.